يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فل. Poštovani vjernici i vjernice, predstavnici džemata, članovi džemata Bošnjačkog kulturnog centra Sandžak, voljena omladino. Ramazan je bio prilika da se približimo Allahu, da srca odjenemo istinskom bogobojaznošću, da steknemo oprost od milostivog, da budemo oslobođeni od vatre i na koncu budemo nagrađeni najljepšim nagradama koje su pripremljene postačima u džennetu. Ramazan je bio prilika da se preispitamo i da preispitamo međusobnu bratsku ljubav, osjećanja prema svojoj braći diljem svijeta, da obnovimo rodbinske veze, da pokažemo svoju snagu kroz džemat, da jačamo zajednicu i da pokažemo ljubav i privrženost prema svemu onome što vole Allah dželešanuhu i poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Braćo i sestre, ovaj ramazanski bajram dočekujemo sa tugom u srcu, ali i sa radošću. Tugujemo zbog agresorskih napada na Palestinu, tugujemo zbog ubijanja nevinih ljudi, naše nevine djece, naše mladosti. Tugujemo zbog skrnavljenja i bombardiranja naše prve kible, Mesdžidul Aqsa'a. Tugujemo zbog licemjerstva svjetske politike koja je pokazala da nema osjećaja u svom srcu i da se ophodi dvostrukim aršinima kada su u pitanju muslimani na istoku i nemuslimani na zapadu. Tugujemo što se u medijima laž predstavlja istinom, a istina kao laž. A radujemo se nagradama koje je uzvišeni obećao vjernicima i pobjedi koja će ugledati svjetlost dana, pobjedi koja će osloboditi potlačene i uzdići visoko bajrak pravde. Draga braćo i sestre, od srca želim da bajramske dane provedete u okrilju Allahove milosti i njegovo zadovoljstva, u radosti sa vašim porodicama i prijateljima. Molim Allaha da nas učvrsti na pravom putu i da ustrajemo na njemu kao što smo ustrajavali u dobru tokom mjeseca Ramazana. Gospodaru naš, primi od nas dobra djela naša. Učini nas od onih koji će zahvaljivati na tvojim blagodatima. Oprosti nam grijehe i ujedini u pokornosti tebi i tvom miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Bajram šerif, mubarak olsun.